U sportskoj sali osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima i ove godine organizovana je sada već tradicionalna akcija Sportom protiv nasilja u kojoj učestvuju đaci od 1. do 8. razreda. Naprosto smatramo da je vršnjačko nasilje u porastu u cijeloj našoj republici i smatramo da ovakve performansi doprinose smanjenju današnje pošasti. Tako da li je to dovoljno? Da li su ovi performansi dovoljni za suzbijanje vršnjačkog nasilja? To ne možemo da znamo, ali i dalje stoji deviza da je edukacija u cilju prevencije se najbolje pokazala do sada. Ovo je samo jedan performans u okviru borbe, jer školski tim za borbu protiv nasilja je angažovan tokom čitave godine gde će se organizovati ovakve ili slične akcije. A ostali su zaduženi što na svojim časovima odeljenjske zajednice, što na pojedinačnim organizacijama ovakvih akcija. Cilj ovakvih akcije je da se popularizuju sportske vrednosti, kultura nenasilja na sportskim manifestacijama i fair play-a u sportu kao izuzetno važnog elementa u zdravom razvoju dece. Fair play je jedna poštena igra gde svi trebaju lepo da se druže i svi više vole da se igraju fair play nego da se tuku. Fair play kada fair igramo, kada poštujemo protivnike. Ne trebamo da povređujemo jedni drugi, trebamo da se družimo i volimo. Fair play je kada igramo pošteno. Jel ti voliš fair igru ili ne voliš fair igru? Ja volim iskreno prljavu, zato što treniram karate i tu treba baš prljavo. Akcija Sportom protiv nasilja do sada je sprovedena u preko 15 gradova Srbije, a u ovoj akciji učestvovalo je više od 9.000 đaka.